Prošlo je već 11 mjeseci, međutim mi imamo podatke za 9 mjeseci jer je statistika toliko objavila, jeli? Za nekoliko dana će biti objavljen i 10. mjesec. Međutim, na bazi 9 mjeseci se može konstatovati da je došlo do jednog, ajde da kažem uslovno rečeno, blažeg poboljšanja stanja. Znači, imamo jedan podatak koji do sada nije bio objavljen, a to je podatak da je bruto društveni proizvod za treći kvartal po proceni Republičkog zavoda za statistiku 3,2%, znači ta međugodišnji bruto proizvod, što pokazuje da praktično cele ove godine, sva tri kvartala, mi imamo rast bruto društvenog proizvoda, što je jedna pozitivna stvar generalno posmatrano. S druge strane, generalno dobra stvar je da se broj nezaposlenih smanjio. Imali smo jedan rast nezaposlenih u državi do 34. ove godine, 30. aprila, i onda je došlo do jednog, ajde da kažem, usrećeno poboljšanja, povećanja zaposlenosti, smanjivanja nezaposlenosti, tako da je taj trend nastavljen praktično i zaključno i sa već oktobrom, jer možemo i to da kažemo, što je isto tako jedan dobar signal da je ova recesija pri kraju. Taj ko kaže da smo izišli iz recesije mora da bude izuzetno dokumentovan, jer podaci koji kazuju da mi imamo smanjenje, odnosno povećanje privrednih aktivnosti i smanjenje nezaposlenosti nije dovoljno da bismo baš bili izuzetno precizni. Imamo jednu drugu stvar. Recesija, knjiški objašnjeno, znači ekonomski objašnjeno, znači smanjenje privrednih aktivnosti. Da bi se privredne aktivnosti povećale, znači mora postojati neki izvor kapitala, sredstava koji pospešuju privredne aktivnosti da bi se povećala potrošnja. Imamo izveštaje bankara i banaka koje kazuju da imaju smanjen interes za kreditiranje. Sa druge strane, vidite da naša dva ministra za privredu i za financije govore o tome da isključuju svako finansiranje privrede kroz različite subvencije. Tako da, malo da sačekamo da bismo bili sigurni šta znači ovaj moment tretiranja termina recesije u Srbiji. Ipak smo mi malo nešto specifično u odnosu na ono što je bilo u nekim drugim zemljama u neka ranija vremena. Činjenica je da je recesija proces koji će nas još dugo pratiti i sam izlazak knjiški iz recesije nedovoljan dok mi nezaposlenost ne smanjimo ispod 15%, ona je oko 22,5%. Znači ispod 15%, što znači da bi tada došli na nekih 500.000 nezaposlenih, to je isto jako impozantno velika cifra, ali je bolja nego ono što trenutno imamo sada, kada je to negde oko 760.000. Analogno ovome, podaci za privredna kretanja u industriji kazuju da je došlo do rasta u Republici za 6,4% u odnosu na 9 mjeseci prethodne godine. U regionu imamo, nažalost, pad 13,2%. I sad neko kaže šta je sada to? To ne znači da mi lošije radimo nego što je na nivou države bilo. Oni ponderi sa kojim se upoređuju su takvi da je prošle godine ovdje bio značajniji rast u našem regionu nego na nivou zemlje. I sad ako upoređujete nešto sa većim, jeli, onda dobijate da taj procenat čak bude i ispod 100. Znači nikako nije neki reper. Ovo će ovako biti na nivou regiona sve do kraja ove godine. Već prvi izveštaj koji bude u januaru mjesecu ove godine će pokazivati da ćemo imati rast industrijske proizvodnje u regionu, što je jedna isto tako ohrabrujuća činjenica. Vezano sa ovim, mi posmatramo i kretanje robne razmene i možemo reći da smo ove sa devetim mjesecom prešli robnu razmenu sa 1,75 milijardi ukupne robne razmene nivou regiona, što garantuje da ćemo imati negde oko 1,400 milijardi na kraju godine, govorim u dolarima, i već sada imamo jedan pozitivan trend, a to je da je region u suficitu. Znači, pokrivenost uvoza izvozom je 101,7%. To je pozitivno i to je dobro. I sad kad govorimo, imamo pad industrijske proizvodnje, imamo rast izvoza. Činjenica da je to su strane investicije, da su to investicije pre svega u ovim industrijskim parkovima, gde se zna od ulaza do izlaza sve. Znači i uvoz sirovina, i izrada tehnologija, tržište, tako da imamo
prav jedan orijentir da je to nešto što nas čeka u budućnosti i da će to biti verovatno neko opredeljenje. Znači, zemlje Evropske unije i CEFTA su nešto što nas neminovno vodi ka nekim budućim stremljenjima u našoj ekonomiji i privredi. Moram reći da rezultati koji su u dosadašnjem periodu bili postignuti su na zadovoljavajućem nivou s obzirom na okolnosti u kojima mi poslujemo, ne samo mi nego sva preduzeća u našoj zemlji. Što se tiče domaćeg plasmana, tu osjećamo jedan pad u odnosu na prošlu godinu, međutim kada je reč o izvozu, na izvoznim tržištima je primećen rast. Tako da i taj odnos domaće prodaje i izvoza kod nas je promenjen u odnosu na prošlu godinu i na prošle godine. Tako da kažem, jer uobičajeno je bilo da smo otprilike 45% ukupnog plasmana imali ovde u Srbiji, a 55% na ino tržištima, a sada je situacija takva da čak 60% ide u izvoz, a svega 40% je domaća prodaja. Primećuje se pad primarne tražnje na domaćem tržištu i to je predstavlja problem svim proizvođačima crepa u Srbiji. Kao što znate, u Srbiji ima 4 proizvođača crepa, pored nas su prisutni i Novobečejci, Polet iz Novog Bečeja, Toza Marković iz Kikinde i Mladost iz Leskovca. Ukupna produkcija svih ovih firmi se kreće negde na nivou od 180 miliona komada crepa godišnje, međutim, prošle godine taj plasman na domaćem tržištu od te ukupne proizvodnje svega je 48 miliona plasirano na teritoriju Srbije, što znači da proizvodjači crepa da nisu u mogućnosti da izvoze u regionu, bilo bi velikih problema. I zahvaljujući tome sve firme, ne samo Potis i Kanjiža, nego i svi proizvodjači, ostali proizvodjači crepa, zahvaljujući tome što je izvoz u regionu veoma značajan, od strane srpskih proizvodjača uspevaju da opstaju. Što to govori o domaćem građevinarstvu? To znači da mi pratimo sudbinu, mi kao proizvodjači građevinskog materijala, konkretno crepa, pratimo sudbinu naše građevinske industrije. Znamo da i u građevinskoj industriji smo doživali velike padove, jel tako, pogotovo kada je reč o visokogradnji. U visokogradnji se osjeća najviše problem, veliki je zastoj u stanogradnji, veliki je zastoj u izgradnji privatnih, porodičnih objekata. I moram još nešto da kažem, kada je reč o plasmanu naših proizvoda, dok recimo još 2007-2008. godine, ono što smo plasirali na tržište, to je sve išlo, skoro 80% je išlo na nove objekte. Sada u ukupnom plasmanu 60% ide na sanaciju postojećih krovova i svega 40% na nove objekte. To znači da veoma malo se gradi u Srbiji. I u takvim okolnostima, no, slična je situacija i u regionu gde smo mi prisutni kao izvoznici. Ovakva situacija, ako će dugo potrajati, bit će velikih poteškoća za sve proizvodjače građevinskih materijala, jer još donekle mi kao proizvodjači crepa se dovijamo na tržištu, zahvaljujući ovim sanacijama postojećih krovova, dok proizvodjači zidanih materijala, dakle cigle, blokova za zidanje i blokova za međuspratnu konstrukciju su u još katastrofalnijoj situaciji nego mi. Mi smo predložili, kao što je to nekada i bilo, da građevinski materijali, pogotovo osnovni građevinski materijali koji se koriste za izgradnju stanova i porodičnih stambenih objekata, da budu oporezivani po nižoj stopi.
međutim, za sad odgovora na taj predlog nema, niti očekujem da će biti, ako znamo da je možet Republike Srbije prilično prazan, treba ga puniti na svaki način, ne vjerujem da ćemo imati, dobiti